Svi smo svjesni koliko se digitalne tehnologije razvijaju brzo i koliko su prisutne i važne u svakodnevnom našem životu i kod kuće i na poslu, u školi, u državnim institucijama, lokalnoj administraciji itd. Iskoristit ću priliku da navedem jedan primjer iz mog poslovnog okruženja, iz naše fabrike, Tiger Tires. Većina vas se vjerojatno sjeća velike investicije koje je realizovana pre nekoliko godina u fabrici, i tada se uglavnom pričalo o impozantnim velikim zgradama, novim mašinama, povećanju kapaciteta, povećanju izvoza itd. Mali broj ljudi van fabrike zna da je ključ uspjeha ove realizacije upravo implementacija novog informacionog sistema koji je omogućio da se fabrika približi kupcima i kupci fabrici. Danas naši kupci svoje porudžbine plasiraju preko web portala, porudžbine stižu u naš informacijalni sistem, informacijalni sistem obrađuje potrebne materijale za proizvodnju, planira proizvodnju, pomaže da se gume smeste na unapred definisane adrese u magazinu. To omogućava našem customer servisu i logistici da brzo i efikasno dopremi robu kupaca, a kupci, odnosno tržište, su ključ našeg dugoročnog opstanka. Naravno, tu ima mnogo posla i naši IT stručnjaci koji su ovdje prisutni svakodnevno rade na razvijanju novih funkcionalnosti tog sistema kako bi udovoljili novim zahtjevima kupaca i korisnika. I vjerujem da će ova konferencija danas da bude jedno mjesto divno za razmjenu tih iskustva. Pozdravljam vas još jednom na kraju i želim vam uspješan i prijatan radni dan.